Dobroveče, ja sam Jelena Drača, ovo su Vesti dana. Trgovinska razmena Srbije i Bugarske iz godine u godinu sve veće. Dostigli smo milijardu dolara trgovinske razmene, rekao je predsednik Aleksandar Vučić u Sofiji posle sastanka sa bugarskim kolegom Rumenom Radevim. Takođe, istakao je da Srbija želi da kosovski problem reši kompromisom i zahvalio se predsedniku Bugarske Rumenu Radevu na podršci koju pruža Srbiji na evropskom putu i što se zalaže da se o tome čuje stav Srbije. Tokom jednodnevnog boravka u Sofiji, predsednik prisustvovao je potpisivanju memoranduma o razumevanju između dve vlade u oblasti rada i socijalne politike, lučke infrastrukture i železničkog saobraćaja. Odvojeno se sastao sa predsednicom Narodnog sobranja Bugarske Cvetom Karajančevom i potpredsednicom vlade i ministarkom spoljnih poslova Bugarske Ekaterinom Zaharijevom. Ministarstvo odbrane Ruske federacije odobrilo je donaciju 2 miliona evra koja će biti potrošena na školovanje naših budućih pilota MIG-29, izjavio u Moskvi ministar odbrane Aleksandar Vulin. I na ovaj način nastavljamo da unapređujemo borbenu gotovost naše vojske, ali i pojačavamo i poboljšavamo odnos između Srbije i Ruske federacije, kazao je Vulin. Ministar odbrane Srbije na poziv ruskog kolege Sergeja Šojgua boravi u zvaničnoj poseti Ruskoj federaciji povodom obeležavanja 100-godišnjice formiranja Crvene armije i Dana branilaca otadžbine. Izradu mozaika u hramu Svetog Save pomogla je ruska kompanija Gazprom Njeft sa 4 miliona evra. To je samo deo humanitarnog programa te kompanije koja će nastaviti da pomaže Srbiji, poručio je prvi čovek Gazprom Njefta Aleksandar Djukov, koji juče bio u hramu. Aleksandar Djukov rekao da će naftna industrija Srbije do 2025. godine imati 2,2 milijarde dolara novih investicija. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave objavilo je danas javni poziv za finansiranje projekata u lokalnim samoupravama, koje će do 15. marta moći da konkurišu za ukupno 320 miliona dinara u 2018. godini. Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić je tim povodom rekao Tanjugu da je budžet Fonda za lokalne samouprave ove godine uz podršku vlade uvećan čak 32 puta u odnosu na 2017. godinu. Tokom prošle godine u Sremu je otkriveno 327 narkomana, a u opštini Stara Pazova otkriveno je čak 66 krivičnih dela u vezi sa drogom, što je za 50% više u odnosu na 2016. godinu. Od ove školske godine policijska uprava u Sremskoj Mitrovici u saradnji sa osnovnim školama na području Srema realizuje preventivni projekat za učenike osnovnih škola pod nazivom Osnovi bezbednosti dece, u okviru kojeg je u najmlađoj osnovnoj školi u Staropazovačkoj opštini održano predavanje na temu prevencija zloupotreba alkohola i droge. Tokom školske godine održano je 307 predavanja u 9 škola, kojima je obuhvaćeno oko 6000 četvrtaka i šestaka, a među njima su i učenici osnovne škole Simeona Ranicki. Nadležni ističu da je cilj realizacije samog projekta edukacija učenika o postojanju i vrstama bezbednostnih rizika, načinima zaštite i unapređenju bezbednostne kulture. Pored preventivnih predavanja, učenici putem pisane reči likovnih tehnika imaju mogućnost da učestvuju na literalno-likovnom konkursu na temu njihove bezbednosti. U Sremu je od početka školske godine održano ukupno 1745 predavanja u 48 škola sa područnim odeljenjima, kojima je obuhvaćeno oko 30.000 učenika četvrtih i šestih razreda. Centar za kulturu Stara Pazova uz podršku opštine i mesne zajednice Stara Pazova nastavlja ove godine sa renoviranjem pozorišne sale. Trenutno se radi na uređenju hola. Deo je renoviran prošle godine, s obzirom na veliki broj kulturnih programa koji se odvijaju kako u pozorišnoj sali, tako i u samom holu, pokazala se potreba za uređenjem garderobe. U ovoj fazi renoviranja biće rešen i problem nedostatka prostora za odlaganje scenografija, kostima, rekvizita, čega ima puno jer je u Staroj Pazovi veoma razvijen i amaterizam. Za te namene biće uređen podrum. Od početka godine saniran je deo krova pozorišne sale, a u narednom periodu planuje zamena poda i sedišta u gledalištu i renoviranje pozornice. U Vojki će se po 11. put održati muzičko rok veče pod nazivom Nekad i sad. U ovom selu koje broji oko 5000 stanovnika oduvek se svirala rok muzika i postoje čak porodice u kojima su sve generacije muzički orijentisane, uglavnom amaterski, ali s obzirom na muzičku školu Ljubinka Lazića u poslednje vreme sve više školovanih muzičara. U programu koji počinje sutra u 20 časova u holu Doma kulture nastupit će rock bendovi Vojke, Vetrovite vile, Tri generacije, Vojka Ekspres, Čipersi. Organizaciju ove manifestacije, koja je postala tradicionalna, podržala je mesna zajednica Vojka.
Jedna kap može da promeni sve. Naziv je akcije dobrovoljnog davanja krvi koja će biti održana sutra u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi u periodu od 9 do 13 časova. Akciju realizuje Staropazovački crveni krst uz apel građanima da pokažu svoju humanost. U organizaciji Udruženja pčelara iz Stare Pazove u subotu će u velikoj sali Bele zgrade biti održano predavanje na temu Američka kuga pčelinjeg legla, kako je prepoznati i kako se boriti protiv nje. Predavač će biti profesor dr. Dušan Banjic iz Saveza pčelarskih organizacija Srbije. Pored staropazovačkih očekuje se i učešće pčelara iz Nove Pazove, a događaj je najavljen za 18 časova. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove u 18. kolu Superlige sutra će igrati u Kleku protiv ekipe Klek MD Zrenjanin. U 17. kolu Prve lige odbojkašica Mladinca u Novim Banovcima će dočekati ekipu Vranja. Vreme sutra na severu zemlje suvo sa sunčanim intervalima, vetar umeren, mestimično jak, severni i severoistočni. U Staroj Pazovi oblačno sa mogućim snežnim padavinama, maksimalna dnevna 2 stepena. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno!